بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Sva zahvala pripada Allahu uzvišenom koji nas je počastio nebrojenim blagodatima. A jedna od te blagodati jeste što smo se večeras u miru i rahatluku mogli da okupimo i da učimo o njegovim riječima Allaha Đelešanu, o njegovim ajetima i o hadisima Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Svjedočimo da nema drugog Boga osim Allaha jednog jedinog i svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam Allahu rob i njegov poslanik. Allaha molim da i vama i meni ovo svjedočanstvo čuva u našim srcima, da ovo svjedočanstvo iskreno živimo, da sa njim preselimo i budemo proživljeni pred uzvišenim Allahom. Allahume amin. Na početku i vama i sebi bogobojaznost preporučujem. Mi se dalje nastavljamo družiti sa hadisima Allahu poslanika Muhameda sallallahu alaihi wa sallam, koje zabilježi imam Buhari u svojoj hadiskoj zbirci. I stigli smo do 741. hadisa. Večeras ćemo pročitati njega, i ako bude hadis koji dolazi posle njega, to je 742. Poglavlje koje ćemo večeras čitati nosi naziv Babul Hušur Fis Salah. Kaže poglavlje o skrušenosti u namazu. Kada spomenemo pojam skrušenost, možemo ga ovako lijepo da povežemo sa pojom skromnost. Skrušenost možemo da vežemo najviše za namaz. A da čovjek mora u namazu da bude skrušen. A skromnost općenito za cijeli naš život. E sada da bi imali sliku šta znači biti skrušen i skroman i stojati pred Allahom Dželešanom, pošto ovo poglavlje koje govori o namazu, pa bi ja poseban akcenat da stavimo dakle, na naš odnos prema Allahu Dželešanom kroz namaz. Počet ću sa jednim hadisom, gdje nas Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči slikovito. Inače, poslanik je imao običaj sallallahu alejhi ve sellem da ashabima objašnjava slikovito. Jer na taj način oni su najbolje pamtili. Kada imamo sliku neku, kada nam najljepši neki način poslanik objasni, ili ja vama sada ili vi meni, nebitno kroz razgovor, tada će nam ta slika ostati u našim glavama i našim memorijama, ako Bog da. Objašnjavajući veličinu nebesa, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da od dunjaluka, od mjesta gdje mi sada sjedimo i stojimo, do prvog zemaljskog neba ima, kaže, putovanje 500 godina. Subhanallah. Putovanje 500 godina. Čime to Allah zna? Tu, dakle, dužinu imamo. Ali čime se putuje, to Allah najbolje zna. Kaže od prvog dunjalučkog neba, a uzmimo da je naše prvo dunjalučko nebo cijela naša galaksija sa svim milijardama i milijardama planeta i zvijezda, gdje imamo samo, kada poredimo našu zemlju spram sunca, sunce je 13 miliona puta veće od planete zemlje. Subhanallah. 13 miliona puta. A sunce je neznatna tačka u cijeloj našoj galaksiji. Prvo onih zvijezda koje se nalaze svugdje oko nas. To je prvo nebo. Od prvog do drugog neba, kaže poslanik, ima 500 godina. Od drugog do trećeg neba ima 500 godina. I tako od trećeg do četvrtog, od četvrtog do petog, od petog do šestog i od šestog do sedmog neba. A kaže svako nebo je debljine 500 godina. Subhanallah. A kaže, iznad sedmog neba je kursi. Pa mi učimo svaki dan. Lesija kursiju husema uati wal ard. Dakle, Allahov kursi. U njemu su sva ova nebesa i zemlje. I poslanik nam slikovito objašnjava. Kaže, veličina svih ovih sedam nebesa spram kursija je, kaže, kao da uzmeš burmu i baciš je u pustinju. Subhanallah. Burma, prsten, je kaže kao svih ovih sedam nebesa. A mi zamislimo naše prvo nebo. Cijela ova galaksija. Gledali ste, imali ste priliku da gledate videe razne na tu temu. Svih sedam nebesa je kaže kao prsten. Spram kursija kada je kao da ga baciš u pustinju. Subhanallah. A iznad
Kursija, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je voda, a na vodi je, kaže, arš, Allahov prijesto. A kaže, kursi, poredeći sa aršom, je također isto kada uzmeš, kaže, burmu ili prsten i baciš u pustinju. A Allah je gospodar svega toga. Allahu ekber. I zašto mi namaz odpočinjemo sa riječima Allahu ekber? Allah je najveći. Ne odpočinjemo sa riječima Subhanallah, La ilaha illallah. Je da one sve imaju svoju veličinu. Ali mi odpočinjemo riječima Allahu ekber. Da imaš uvijek, dragi moj brate i ciljena sestra, ovo pred sobom. Kada staješ na namaz i izgovoriš tekbir, nekada glasnije, nekada tiše, da znaš da ga čuje gospodar nebesa i zemlji. I gospodar arša veličanstvenog. Zamislimo svu tu veličinu. Možda onaj koji je do tebe metar ili dva neće čuti, to je tvoj tekbir. Ali tvoj tekbir, ako je iskren, čuće ga Allah dželešanu. Subhanu. I zato je veoma važno da imamo ovo u svojoj glavi. Kada stajemo pred Allaha dželešanu. A naše stajanje pred Allaha je kada stanemo na namaz. Pa da budemo skrušeni. E ovaj hadis je bare meni pomogao. Kada je u pitanju skrušenost i stojanje pred Allahom dželešanu. Ja se nadam, ako da će svima nama biti ako Bog da od nekih koristi. Dakle, samo kada staniš pred Allaha i kada kažeš Allahu ekber, Allah je najveći, znaj da tvoj glas Allah čuje. A pogledajte stepene koje smo nabrali. I Allah je sve, gospodar svega ovoga što smo mi spomenuli. Subhanallah. Prije nego pročitamo hadis, ja vas zamolim da se jednom dovom ili fatihom sjetim imama Buharije, čiju hadijsku zbirku čitamo. Pridan lillahi al-fatih. حدثنا إسماعيل قال حدثنا مالك عن أبي زناد عن الأعرج عن أبي خريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بريتشونا إسماعيل يمو مالك برنسيج عن أبو زناد عن الأعرج عن أبو خريرة دي الله بصانيك صلى الله عليه وسلم ركو. Prije nego što pročitamo sami hadis, ja bih volio da se zadržimo samo na ovom insanu koji smo posljednjeg spomenuli, a to je Ebu Hureyre. Svi smo čuli mnogo o njemu, mnogo kazivanja smo čuli o njemu. Ja bih htio večera samo jedan detalj iz njegovog života. Hidžra je bila 622. godine. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preselio 632. godine, dakle 10 godina posle hidžre. 7 godina posle hidže Ebu Hurere prima islam. 629. godine. Sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem družio se malo više od 3 godine. Subhanallah. A kada god čitamo hadise, ne možemo da ne spominemo njegovo ime. A malo više od 3 godine se sa poslanikom družio sallallahu alejhi ve sellem. Kada je prihvatio islam, prije islama zvao se Abdušems. Dakle, kao rob sunca. Pa mu je poslanik predio ime Abdurrahman, rob milostivog. A onda su ga prozvali Ebu Hureyre zato kaže što je uvijek mače nosao u sebe. Hureyre je mačka. I on je uvijek, kaže, mačku nosao u sebe. I hranio ih je, pojio ih je i zato ga poslanik nazvao Ebu Hureyre. Ali ovaj podatak, da se on samo družio malo više od 3 godine sa poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, a preko 5000 hadisa od njega je došla nama. Dakle, ashab koji je najviše hadisa premio od generacija ashaba, premio nama, tabinima, pa generacijama, sve do dana današnjeg, jeste bio Ebu Hurere. Allah ga počastio jako memorijom. Ali se on trudio da onim čime ga Allah počastio, da to iskoristi na najbolji mogući način. Kao što danas mi, ne trebamo se gledati koliko je kod nas u islamu. Jesam li ja od sinoćnjeg namaza u islamu, ili sam od prije 10 godina. Nego trebamo gledati našu iskrenost prema Allahu Dželešanuhu. Ulema nas uči pa kaže men saddeqa me Allahi saddeqahu Allah. Onaj ko je iskren prema Allahu, Allah pokaže njegovu iskrenost. Subhanallah. Ebu Hurere je bio iskren prema Allahu. I zato je Allah pokazao ljudima njegovu iskrenost. Subhanallah. Pa kaže, Hazreti Omer je znao da mu zabrani da citira hadise. Toliko je dug puno citirao hadise da se Hazreti Omer pobojao da će pomiješati sa Kur'anom. Pa mu kaže, zabranio. Kaže, nemoj više da citiraš hadise. On je non stop išao, non stop je citirao hadise.
A htjeli su ljudi da ga iskušaju, da vide koliko je njegovo pamćenje. Da vide je li on stvarno pamtio poslanika, tolike hadise. Pa kad je zvali su ga i pitali su ga za neke hadise, pa im je on sa senadom dakle, nabrojao. Spomenuo je poslanika, ili ako je čuo nekog drugog insana, ashaba, do poslanika, i citirao hadis od riječi do riječi. I kaže, kroz godinu dana, opet su ga zvali. I iste mu hadise, kaže, postavili. I on je, kaže, isto citirao kao prije godinu dana. Nijednu riječ nije izostavio. Subhanallah. Tada su stvarno vidjeli kakvog velikana imaju među sobom. Ali to je onaj detalj gdje Allah ga počastio time. Počastio ga jako memorijom. I poslanik je za njega učio dovu. Da mu Allah da još jaču memoriju. Još bolje da pamti. Još bolje da pamti i Kur'an. Da bolje pamti riječ poslanika. I on je to prenosio drugima. I on je to dijelio. Dijelio je zekat na svoje znanje. I prenosio je to znanje drugima. Zato imamo na umu. Malo više od 3 godine sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem zadružio, a od njega najviše hadisa smo dobili. Zato neka imamo, dakle, naša iskrenost prema Allahu, koju iskrenost mi budemo osjećali prema Allahu, Allah će je pokazati ovdje, među nama, na dunjalku dok smo prisutni. Hadis glasi ovako: Hel terauna qiblati hahuna wallahi ma yakhfa alayya ruku'ukum وَلَا خُشُعُكُمْ وَإِنِّي لَأَرَاكُمْ وَأَرَاءَ ظَهْرِ Kaže poslanik, da li vi mislite da je moj pravac okletanja u namazu samo ovamo? Pa je pokazao prema kibli. Jel? Kaže, tako mi Allaha, nije mi skriven vaš ruku, niti vaša skrušenost, ja vas vidim iza svojih leđa. Sallallahu alaihi wasallam. Imali smo priliku sličan hadis ovome da čitamo čak prije. Čak mislim da sam ga ja čitao kada sam držao predavanje, sličan hadis ovome. Ali ovdje vidim da poslanik dakle spominje skrušenost. Ono prije nije bila spomenuta skrušenost. Hušu. Kaže, nije mi skrivena ni vaša skrušenost. Subhanallah. Poslanik nas savjetuje kako ćemo mi da postignemo skrušenost. Pored ovog hadisa što smo ga spomenuli na početku dersa. O Allahovoj veličini. Poslanik kaže da moramo naše tijelo da usmjerimo ka skrušenosti. Pa kada stanemo na namaz, da gledamo jednu tačku. Pa kaže, gledaj ono mjesto gdje ćeš činiti seđdu. Dakle, najljepši opis. Gledaj mjesto gdje činiš seđdu. Možeš ti gledati ispred sebe, nije sporno. Ali ako ćeš stojati ispred zida. Jer ako ti stojiš u dnu džamije, a gledaš ispred sebe, neminovno da tvoje oko mora ići i kružiti po džamiji. I zato nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem savjetuje, kaže, kada staneš, obori svoju glavu, jeli blago, i gledaj ispred sebe. U mjesto gdje ćeš činiti seđdu i razmišljaj o onome što učiš. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, jedne prilike vidio je čovjeka, a mi ćemo danas često vidjeti. Pa oba zanijetio je, međutim dira bradu, češlja se, popravlja košulju i tako dalje. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da je skrušeno srce ovog čovjeka, bili bi, kaže, skrušeni njegovi dijelovi tijela. Subhanallah. Da je skrušeno, kaže, srce njegovo, bilo bi mu i tijelo skrušeno. Jer ono što je u srcu, manifestuje se na naša djela. Kao u ovoj situaciji. Kao primjer onog insana koji je klanjao namaz, pa došao poslanik, pa mu poslanik kaže, vrati se, nisi klanjao. Pa on se vraća jednom, pa dva put, pa treći put. Nakon trećih puta kaže, Allaho poslaniče, ja ne znam drugačije. Kaže, poduči me. To je edeb ashaba. Kaže, poduči me, ja ne znam drugačije. Pa mu poslanik kaže, kada staneš, smiri se. Donesi početni tekbir i uči, kaže, od Kur'ana ono što znaš. Pa učini ruku, kaže, pa smiri svoje tijelo. Pa se vrati sa rukua, pa smiri svoje tijelo. Pa odi na seđdu, pa smiri svoje tijelo. Pa smiri svoje tijelo između dvije seđde i tako dalje do kraja namaza. Ali poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ovdje je dakle potencirao da se smiri tijelo. Kaže, smiri svoje tijelo. Jer onaj ko nema smirano tijelo u namazu, on ne može biti ni skoncentrisano na mazu. Kao što poslanik kaže, da mu je smirenost u srcu, vidjeli bi i mi tu smirenost njegove, ili tako je na njegovim djelima. Na njegovom namazu, kako ga obavlja. Pa ćemo vidjeti ljude. Ja sam vam spominjao, mislim, prošli put ovdje jednog insana. Ja sam samo jednog insana vidio, koji me zadivio kad sam ga gledao kako obavlja namaz. Ostao sam fasciniran. Znao sam doći u džamiju i sjest i gleda ga kako on klanja 2 rekata ona prije namaza. To je tako fascinantno, kako on samo doživljava namaz. Nemoguće je da ga on i u svojem srcu nije doživio. Najbolji primjer toga jeste Hatim el-Esam. Ona insan za koga se spominje kaže, kada bi došao da obavi namaz,
prvo bi sjeo u mesdžid, u džamiju. Sjeo bi, kaže, da smiri svoje disanje. Pa bi, kaže, ustao, jeli, rekao bi estagfirullah, tražio bi da Allaha oprosta, da se pripremi za taj namaz. Pa kaže, on zažmirio bi, zamislio bi kiblu ispred sebe. Ispod mojih nogu, kaže, bila bi sirat čuprija. Zamislio bi je. Sa desne strane, kaže, džennet, sa lijeve džehennem. A iza mojih leđa melek smrti, koji, kaže, čeka da preselam i da mi uzme dušu. I kaže, ja taj namaz obavim skrušeno i iskreno, kaže, predam se Allahu Đelešanuhu. I kaže, kad predam selam, ne znam je li me Allah primio namaz ili nije. Nisam siguran. Ne znam, kaže, je li me Allah primio namaz ili ga nije primio. Čeba sve, on je ispunio sve ono što je do njega. Što nas poslani kući kako trebamo raditi. Ali mi ne znamo da li me Allah primio namaz. Kao što našu iskrenost ne znaju ni meleki. Ne znaju ni šeitani, pa ni mi je ne znamo čak kako treba. Kad obavimo namaz, niko od nas, evo ne može sad, kad smo završili jaciju namaz, da te pitam koliko si bio u namazu. Niko od nas ne bi znao kazati. Dakle, ja sam bio 53%, nemoguće. Dakle, ne bi od nas niko to znao kazati. Bili smo onoliko koliko smo razmišljali o kuranskim ajetima koje smo učili i slušali i tako dalje. I kaže, poslanik, toliko ćeš imati od namaza. Pa ako si bio 5 minuta u njemu, klanio si 10 minuta, imat ćeš ti 5 minuta. Ako nisi nikako bio u namazu, nećeš ništa ni imati. Kaže poslanik, u mom umetu doći ljudi koji će 60 godina klanjati, a kaže Allah im neće primiti nijedan namaz. Subhanallah. Zamislite te propasti. Sad može biti veći musibe za čovjeka. On se trudi, on vjeruje, on klanja i badeti, a kaže Allah mu nijedan namaz nije primio. Zašto? Jer on nije svoje srce, kaže, uključio u svoj namaz. Primjer lijep je, kaže, kada ti nazoveš nekoga. Kada nazoveš nekoga, i kad se on javi, ti ćeš posebno onoga ko ti je drago, koga voliš. Imaćeš lijep odnos i lijepo ćeš razgovarati sa njim. Kao kad mi stanemo namaz i razgovaramo sa Allahom Đelešanuhu. Međutim, kaže, ako se javi ona sekretarica da ostaviš poruku, ti ćeš bez emocije to ostaviti. Pa nemoj da naši namazi budu da ostavljamo poruku Allahom Đelešanuhu. Nemoj da nam takvi namazi budu. Nego da kao namaz bude da mi razgovaramo sa Allahom. A ne da bez emocije samo izrecitujemo ono što treba izrecitovati. Fatihu, provuči suru, donesi tekbire, preselami i Bog te veseli. Dakle, nije to namaz. Namaz treba čovjeka da odgaja. Subhanallah, kaže, ako hoćeš da znaš jel ti namaz primljen, imaš li fajde od tog namaza, gledaj kako se ponašaš između namaza. Gledaj kada izađeš napolje, kakav ti je ponašanje, kakav ti je edeb. A poslanik kaže, poslan sam da upotpunim lijepu čut kod ljudi. To je njegova misija bila. Ne može onaj koji zijeti ljude napolju i čini im nepravdu i nedaću. Dakle, i on je problem u svome društvu. To ođe da obavi namaz, izađe napolje i to sve radi što radi. Pa kako da mu namaz bude takav primjer? Taj namaz njega ne odgaja. A namaz je tu kao odgojno sredstvo i metod. Ako je Allah uzvišeni kaže, on vas... Namaz je taj koji vas odvraća od onoga što je loše. Ono što je zlo. Ako izađeš iz namaza, a nisi bolji, onda se zapita kakav je tvoj namaz. Jedan insan kaže, stari, kaže, ja obavio namaz, mislim da je bila i kindija. Kaže, tobe, jarab, jab, i ni sam je sebi ne bi primio, kaže. Takav mi je, kaže, bio namaz. I kaže, onda uzuo i ponovo zanijetio, malo skrušeniji, malo bolji. Ni sam je sebi, kaže, ne bi primio. Eto, tako sam otklanio namaz. Subhanallah, kada je u pitanju namaz, i općenito naš život, vjernik se uvijek vrti između dva stanja. To su stanje nade i straha. Pogledajte primjer Hatima. Kaže on, obavim namaz i sve dam od sebe, ali kaže, ne znam je li ga Allah primio. Ja se nadam da će mi Allah primiti namaz, ali u isto vrijeme strahujem, možda nisam bio dovoljno iskren. A možda mi Allah neće primiti taj moj namaz. Zato je čovjek uvijek i cijeli život njegov je takav, između straha i nade. Pa nadaš se da će ti Allah se smilovati, da će ti oprostiti grijehe, da će te uvesti u džennet. Svi se mi tome nadamo. Ali u drugu ruku strahujemo da naša djela neće propasti. Pa da nas Allah neće baciti u džehennemsku vatru, da nas Allah toga sačuva. Koliko je važna nada? Jedan zanimljiv primjer. Kaže djevojka našla momka i sad hoće da se uda. Pa ona kaže, digla ruke, dovi Allah. Kaže Allahu, ako je kaže ovaj momak hajr za mene, kaže, molim te da se udam za njega. A kaže, ako nije hajr, Allah ti učini da bude hajr. Dakle, koliko ona polaže nadu i vjeruje u Allaha Đelešanuhu. A osnova je da vjeruješ u Allaha i da vjeruješ Allahu.
Na tome se temelji sve. Možemo i mi svi, većina ljudi danas vjeruje u Allaha. I onaj što je napolju, što nema veze sa islamom i s namazom, kao ima Bog, vjerujem. Ali koliko ljudi vjeruje Allahu, pa kad ti Allah nešto naredi, da ti to uradiš. Dakle, to je mali procenat takvi ljudi. Kako su naši dobri prethodnici, subhanallah, koliko su vodili brige o našem edebu, nas koji ćemo doći posle njih. Pa kada su pravili mesdžide, kada su pravili džamije, išli su ciljano da ih pravi na takav način da ti i ja u njih ne možemo ući oholi. I ako smo oholi, morat ćemo se malo poviti. Pa ćete vidjeti ove manje mahalske džamije, svi ste imali priliku njima da klanjate. Vrata su im niska. Ti kad hoćeš da uđeš, moraš oboriti glavu. Moraš se sagije da uđeš u Allahovu kuću. Pogledajte, subhanallah, koliko su oni brinuli o našim edebu. Dakle, znali su, ne možete odgajati onaj ko dođe, jel 100 godina onaj ko dođe posle mene, ne mogu ga ja odgajati. Ali mogu, dakle, načiniti sistem koji će ga odgajati. On kaže, napraviti mala vrata, da ti moraš sagijeti glavu kada ulaziš u Allahovu kuću. Da ne možeš ući ko Salahudina i ubio u Jerusalem. Ne možeš tako ući u Allahovu kuću. Pogledaj, samo, nek ti naupade onaj prvi hadis, kolika je Allahova veličina. Allah je gospodar svega. Neka ti uvijek naupade taj hadis, kada staješ na namaz, neka ti naupade prsten ako imaš na ruci, neka ti naupade taj prsten. Kolipa si 7 nebesa sprem kursija, a kolipa si kursi sprem Allahovog arša. A Allah je gospodar svega toga. A zanimljiv primjer jeste većih džamija, kao što imamo ovdje Begovu džamiju. Nisu vrata niska, jel tako? A zato je prag pola metra. Opet se moraš sagijeti kad ulaziš, da ne bi potukao dalje. Subhanallah. Znači se kada o tome razmišlja. Dakle, morao je vrata dići velika, jer je džamija velika. Ali zato je digao prag pola metra. Pa ti kad dođeš da uđeš, ovako moraš uvoriti glavu. Da ne potučeš, da ne padneš na nos, da ne razbiješ nos. Subhanallah. Pogledajte kako su naši dobri prijatelji o tome razmišljali. Da ulaziš sa strahom poštovanjem Allahu u kuću. Oborene glave, a ne da ulaziš, dakle, oholo i silno. Neka uvijek naupadne koliki je Allah Dželešanu. 742. hadis večerašnji glasi: Hadathana Muhammad ibn Bashar qala hadathana Gundar qala hadathana Shu'ba qala sami'tu Qatada an Anas ibn Malik an an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala. Pričao nam je Muhammad ibn Bashar, njemu Gundar, ovome Shu'be, koji je rekao da je čuo Qatadu, gdje prenosi od Anasa ibn Malika, a on od vjerovjesnika sallallahu alayhi wa sallam da je rekao: اقيموا ركوع والسجود فوالله إني لأراكم من بعدي وربما قال من بعد ظهري إذا ركعتم وسجدتم. Obavljajte u potpunosti ruku i seđdu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Allaha, ja vas vidim iza sebe. A kaže Enes, iza svojih leđa, ja vas vidim iza svojih leđa kada činite ruku i kada činite seđdu. Dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem želi da nas odgoji kroz namaz. Pa kaže, nemojte činiti ono što ne biste voljeli da kad vas ja gledam da činite. Kada činiš neko djelo i hoćeš da ga uradiš, zamisli da li bi ga poslanik uradio. Ili da on uz tebe tu da te gleda da ti ga radiš. Zato im poslanik non stop aludira na to i govori, ja vas vidim. Non stop im tu poslanik aludi kroz hadise, kroz namaze, govori, upotpunite svoje rukue. Upotpunite svoje seđde. Jer insan je najbliži Allahu Dželešanu kada ne seđde. Kada se spustiš na seđdu, uči dove Allahu Dželešanu. Imajmo na umu uvijek, to ćemo ovako čuti kada smo u džami, kada klanjamo namaz, pa ćemo čuti da ljudi kažu samo 3 puta, subhana rabbil azim, ponovi 3 puta, i ako imam ostao duže, on šuti sve vrijeme. Ponavljajte, u namazu nema šutnje. U namazu ponavljaš sve dok imam te ne prekine. Dok imam ne kaže Allahu Ekber, dok ti ne promijeni položaj u namazu. Ili kad imam uči jeli Fatihu i suru, tada šutimo i slušamo. Kada smo na tešehudu, na posljednjem sjedenju, završio se tehijal salavate dove, Allah ti dao, malo brže učiš, malo manje možda razmišljaš, a brže učiš, a na kraju kada završiš, govori estakfirullah, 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 estakfirullah. Traži da Allaha oprosta. Sve ti je to dozvoljeno. Sve dok imam te ne prekine, kaže assalamu alaikum rahmetullah. Dakle, nemojte u namazu da šutimo. Jer čim šutiš, odrše misli. Odmah te šeitan gađa strijelama, napadate sa svih strana, raznesete i mene i tebe.
Dakle, sad to nemamo dozvoliti u namazu, da imamo šutnje. Uvijek u namazu govorimo. I završit ćemo hadisom, ovako malo dužim, Allahov poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, kojeg on prenosi od Allaha Dželešanu, radi su hadisi kuciju, gdje Allah Dželešanu kazao, ja sam podijelio namaz između mene i moga roba. Subhanallah. Ja sam, kaže, namaz podijelio između mene i moga roba. U ovome hadisu, hadisi kuciju, Allah Dželešanu Fatihu naziva namazom. Dakle, on spominje samo Fatihu kroz ovaj hadis. Fatihu naziva namazom. Pa kaže, kada moj rob kaže, hvala Allahu gospodaru svih svjetova, alhamdulillahi rabbil alemin, kaže Allah uzvišeni, moj robe, hvali. Subhanallah. Dragi moj brate i cijenjena sestra, ja i ti na ovom dunjaluku smo jedna tačka u prolaznosti. Neka nam uvijek je na umu onaj hadis, prvi koji smo spomenuli, kolika je Allahova veličina. A ja i ti u namazu razgovaramo sa Allahom. I kada učimo ajete Fatihe, pokušajmo da je učimo odvojeno. To je i sunnet, poslanik nas tome savjetuje. Kaže, razdvoj. Alhamdulillahi rabbil alemin, arrahmanir rahim. Možeš ti njih sve spojiti, nije sporno. Ali kaže, kada odvojiš, Allah Dželešanu ti odgovori posle svakog tvoga, dakle, ajeta koji proučiš. Kao spominju da je Omer ibn Abdulaziz, peti pravedni halifa, kada bi učio Fatihu, kaže, uvijek bi zastao, barem kaže, 3-4 sekunde između ajeta. Kao da je čekao da mu Allah Dželešanu odgovori na ono što je došlo u hadisu. Kaže, alhamdulillah, rabbil alemin, Allah kaže, moj rob me hvali. Moj rob mi zahvaljuje, subhanallah. Sam danas ti odeš i kaže da se zahvališ nekom imućom koji je na funkciji, predsjednik države, i ti mu se zahvališ kao običan student, kao neki radnik. Šta njemu znači tvoja moja hvala? Ništa. A Allah koji gospodar svih svjetova cijeni kada ga mi pohvalimo. Subhanallah. I kada kažemo hvala Allah gospodaru svih svjetova, on meni tebi odgovori. Nije naše da razmišljamo kako nam odgovori. Pa da nam šeitan ubaci u glavu, jel kako će sad nas klanja ovdje 100 i ovaj učio Rahman Rahim, ovaj već završio Fatihu, kako će Allah svima odgovoriti? Nije naše tome da razmišljamo. Moje da razmišljam kako će Allah meni odgovoriti. Učit ću ihdine sirata mu se, uputi nas na pravi put. Neću biti sebičan. Tražim da nas sve Allah uputi. Ali razmišljaj ti u razgovoru sa Allahom Dželešanu. Pa kaže, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Pa kaže, moj rob me hvali. Subhanallah. Moj rob me veliča, kaže Allah uzvišeni. On koji je toliki, šta mu znači moje tvoje veličanje i hvala? Kada ja kažem, onaj prijestanik, onaj najbolji, ekstra je. Njem to ništa ne znači. Ali Allahu Dželešanu, kao našem gospodaru, mnogo to znači. Naš odnos, naše srce. Maliki je umidin, vladara sunnjega dana, ili Meliki je umidin, po drugom kiratu. Pa Allah Dželešanu opet odgovara da ga mi slavimo, veličamo. Iyake na'budu wa iyake nasta'in. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć tražimo. Kaže Allah Dželešanu, ono što budeš tražio posle ovoga, kaže, to će ti pripasti. Pa nas je naučio šta ćemo tražiti. Ihdina siratal mustaqim. Uputi nas na pravi put. Subhanallah. Kada želiš da vidiš stvari koja je najbolja doba, evo ti u Fatihi. Ihdina siratal mustaqim. Ne možeš reći ihdini, uputi me na pravi put. Možeš kad učiš dovu kod kuće, uči to. Ali kad učiš Fatihu, kad bi tako proučio, bio bi ti namaz neispravan. Ne možeš biti sebičan. Allah ti ne da da budeš sebičan. Ihdina siratal mustaqim. Sirata alladhina an'amta alayhim. Onda Allah govori kao ko? Kao oni kojima si blagodati svoje darova. Ovi vjernici koji su tu na okupu, koji su Allahove kući, u mesečinu, koji rade dobra djela. Budi, kaže, kao oni. Takav budi, sa takvim ljudima traži od Allaha Dželešanu. I zato imajmo uvijek na umu. I tako do kraja Fatih. I na kraju vela dalin, amin. Allah usliša. Zato imajmo uvijek na umu, dragama braću. Nekad ovaj ders večerašnji prođe u tome da uvijek da popravimo svoj namaz. Da razmišljamo barem o Fatihi u svome namazu. Ako ne možemo surama razmišljati, barem o Fatihi, onda je najjednostavnija. Nju smo davno naučili. Najlakša je. I znajmo da nam Allah Dželešanu odgovara posle svakog našeg ajta. Kada god kažeš jedan ajt, proučiš ga. I kada hoćeš da spojiš, nek ti je na umu da će ti Allah odgovoriti, pa napravi pauzu. To ti je sevapnije i bolje i radi tebe
i zbog kasnije ljudima koje ćeš ti, ako Bog da, govoriti, zbog beričata koje će te Allah dati, ako Bog da, u tvom radu i djelovanju. Molim Allah Đelešanu da nas On pomogne ovome, da učini, ako Bog da, naše namaze iskreni. Da proučimo dovu, da molim Allah Đelešanu. Amin, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Gospodaru naš, počasti nas i nemoj nas poniziti. Gospodaru naš, oprosti nam grijehe i nemoj nas kazniti. Gospodaru naš, podari nam svaki hajr i svako dobro na ovom i na budućem svijetu i zaštiti nas džehennemske vatre. Gospodaru naš, smiluj nam se dok hodimo zemljom. Smiluj nam se kad nas po zemlju spusti. Smiluj nam se, gospodaru naš, kada budemo pred tobom račun polagali. Gospodaru, oprosti očevima našim i majkama, našim braći i sestri našoj. Oprosti našoj djeci, gospodaru, puti ih na pravi put. Hvala ti, gospodaru, za sve što nam podariš. Hvala ti, gospodaru moj, za svaku blagodat koju si nam darovao. Molimo te da spoznamo koja nas djela tebi približavaju, pa da se i njima približimo. I da nas ti uvedeš u džene svojom milošću. Zaštiti nas, gospodaru, od djela koja vodi ka džehennemu. I molimo te da nam ti oprostiš naše pogreške i naše grijehe. Molimo te, gospodaru, da se bajrak islama na ovim prostorima nosi do sudnjega dana. Molimo te, gospodaru, da Kur'an stanuje u srcima našim. Molimo te, gospodaru, da Kur'an bude proljeće srca našim. Molimo te, gospodaru, da Kur'an zavolimo i da ga iskreno učimo i svojim namazima i svojim životima da ga živimo. Molimo te, gospodaru, da budemo od onih koji će suditi po Kur'anu i koji će voljeti i mrziti po Kur'anu. Molimo te, gospodaru, smiluj nam se svima, jer ako nam se ti ne smiluješ, mi ćemo biti u zabludi. Onaj koga ti uputiš, on je upućen. Ako ga ti pravedno u zabludi ostaviš, njega niko ne može na pravi put uputiti. Gospodaru, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. Smiluj nam se na danu kada ni sinovi, ni kćeri, ni metak, ni blagodat neće pomagati osim tvoja milost. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha. Bismillah.